Radovi na rekonstrukciji državnog puta prvog B reda broj 12 Bačka Palanka-Novi Sad, tačnije na deonici Bačka Palanka-Čelarevo, privode se kraju. Od 20. septembra ova deonica je zatvorena za saobraćaj, a kada će radovi u potpunosti biti završeni i ovaj deo puta pušten u saobraćaj, pitali smo glavnog inženjera održavanja i zaštite puteva iz javnog preduzeća Putevi Srbije, Vladimira Markovića. Deonica puta Bačka Palanka-Čelarevo trebala je biti otvorena u subotu 5. novembra. Koji su razlozi, zbog čega nije i kada se planira konačno puštanje u saobraćaj? Da, tačno je, po našim dinamikama je trebala biti otvorena u subotu, to jest naša želja je bila pre ugovorenog roka da je pustimo u saobraćaj, da tako kažem, međutim, zbog vremenskih prilika koje su bile konstantna kiša tokom vikenda, evo i danas, kao što sada vidite, pada kiša, ne možemo da izvršimo obeležavanje ivičnih linija, to jest horizontalne signalizacije, tako da nam je potrebno samo jedan dobar dan, to jest da vremenski uslovi dozvole, vremenske prilike da nam budu na ruku i da završimo te naše poslove na horizontalnom obeležavanju i onda bismo pustili ovu deonicu od Bačke Palanke do Čelareva u saobraćaj. Šta je još ostalo da se uradi na ovom delu puta i kada ti radovi počinju? Pa na ovom delu puta, da kažemo, na državnom putu prvog B reda broj 12 od Bačke Palanke do Begeča, radovi su planirani da se izvode u 4 faze. Trenutno se sada izvodi druga faza, to je od Bačke Palanke do Gložana i ona je podeljena u 2 podeonice od Bačke Palanke do Čelareva, koja sada treba, kažem, da se pusti u saobraćaj i sledeća podfaza nam je od Čelareva do Gložana, a već je puštena u saobraćaj deonica od Begeča do Gložana i ona je puštena u saobraćaj negde oko 1. augusta, koliko mi sećanje služi. Inače, na ovaj put od Bačke Palanke, da kažemo skroz prema Novom Sadu, već duži niz godina se planira izgradnja, to je rekonstrukcija tog postojećeg puta, stručne službe, nadzorne službe i upravljača državnih puteva, to jest puteva javnog preduzeća Putevi Srbije, su radile svoj posao na pripremi dokumentacije, snimanju postojećih stanja i tako da smo u prethodne, da kažem, 3 godine radili prvo deonicu između Begeča i Putoga, zatim je urađeno kroz u naredne sledeće godine urađena deonice kroz Begeč i kroz Futog. Evo sada kada završimo ove deonice od Begeča do Bačke Palanke, možemo reći da će ovaj put koji je jedan od opterećenijih puteva u Vojvodini biti kompletno rekonstruisan sa dosadašnjih nekih, da kažemo, 6,1 metar do 6,3 kolika mu je bila širina, sada će biti 7,2 metara. Biće dosta konforniji, dosta udobniji, dosta bezbedniji za odvijanje saobraćaja, tako da na njemu je, da kažem, urađene su i proširenja i kompletno novi asfaltni slojevi i ojačanje kolozne konstrukcije sa dodavanjem kamena i hladnom reciklažom i ovaj put će napokon dobiti svoje, da kažem, svoj pravi izgled kako je trebao da bude i prethodnih godina. E sad, da se vratimo na to šta je još ostalo. Ostao je mali deo kod ulaza u Gložan, a nakon toga i deonica Čelarevo-Gložan. Kako će se tada odvijati saobraćaj kada ti radovi budu? Da, pa to je, da kažemo, podfaza B u ovoj drugoj fazi. Sada ćemo, da bismo izbjegli manje konflikta saobraćaja i da bismo što manje, da bismo skratili vreme totalne obustave saobraćaja, da bi ljudima obezbedili, to jest učesnicima u saobraćaju, da ne obilaze ovaj put i da nemaju neke alternativne pravce, mi ćemo prvo raditi od ulaska u Čelarevo, gledano iz smjera Bačke Palanke, znači od Proleterske ulice, pa do izlaska iz Čelarevo, to je, mislim, Novosadska ulica. Prvo ćemo raditi tu deonicu i tada će saobraćaj kompletan se odvijati kroz ulice u Čelarevu i ići će, znači, od Bačke Palanke kroz Čelarevo i ka Novom Sadu, tako isto i u drugom smeru. A kada se bude radila deonica od Čelareva do Gložana, onda će saobraćaj koji ide iz Novog Sada ići alternativnim pravcem na Gložan, Bačku Palanku, Bački Petrovac, Silbaš i Bačku Palanku, isto tako u kontrasmeru će se odvijati iz Bačke Palanke.
sada su već radovi pri kraju, ne samo ovde, nego svuda zbog vremenskih uslova. Neće se to nastaviti do kraja ove godine, ali evo, kada možemo očekivati taj put upravo Gložan-Čelarevo i u stvari kompletan završetak radova? Ne, Gložan-Čelarevo će se završiti ove godine. Znači, do kraja novembra meseca naš je plan da ga završimo i on će biti pušten u saobraćaj. Međutim, imamo prvu i treću fazu. Prva faza je izgradnje kružnog toka kod same Bačke Palanke na sadašnjoj semaforizanoj raskrsnici, a treća faza je kroz Gložan. Te dve faze bi trebalo da se rade sledeće godine, znači kada se steknu svi potrebni uslovi. Ukoliko se steknu, a mi se nadamo da hoće, pošto je sada već urađena projektno-tehnička dokumentacija za fazu 1 i predaje se za građevinsku dozvolu, kada sve prođu procedure i ukoliko sve bude kako treba, ta deonica bi, ukoliko se steknu uslovi, bila rađena sledeće godine. Takođe, deonica kroz Gložan, to je faza 3, je urađen sada trenutno studija opravdanosti i idejni projekat i ide na revizionu komisiju. Kada se to sve završi, nastavlja se dalje procedura za izradu tehničke dokumentacije i čim se to sve završi, krećemo sa radovima, kao i do sada. Nakon višegodišnjeg lošeg stanja jednog od najfrekventnijih puteva u Vojvodini, Bačka Palanka-Novi Sad, njegova rekonstrukcija je konačno pri kraju. Ovo će u mnogome olakšati odvijanje putničkog i teretnog saobraćaja u ovom delu Vojvodine.